Pazi druga! Ajmo, bacaj! Srednja! 7-5. Ostavio se. Eto, izađi! Riješi igru, riješi! Nazad, Aki! Hare, pomozi! Igraj! Daj mi! Igraj, po zemlji! Pazi Nata! Ajmo bolje u svaku pobjedimo, već smo pola posla uradili. Ajde sad. Nečija. Halo? Gledaj. Moramo još malo izvršiti pritisak. Ti, ako se umorio da ubaci nevicu. Dobro, igrati, gledaj, ne smije biti šuta, odavde nema šuta. Jel jasno? Jer se odbija lopta u uglu. Samo ne da šut, ne mogu vas proći. Idi! Ostavi! Ajmo! Eto, igrajmo! Ajmo, igrat! Igraj, po zemlji, ajmo! Dobro, nazad! Eto čuva! Bravo, Belman! Ajmo! Vidi, ajde naprijed! Traži loptu! Hajde, hajde! Mama! Brže! Ajde, Udar! Daj! Udar! Dva! Naša! Eto! Napas! Igra! Još igra! Ajde, Ganja! Još, šetuj! Daj, eno Hari! Ajmo!